Politička karijera duga 30 godina, enormno bogatstvo, brojne afere i optužbe. Sve to veže se za ime Milo Đukanović. Pogledajmo ko je i kako je došao na vlast crnogorski predsjednik. Milo Đukanović rođen je 15. februara 1962. godine u Nikšiću. Još kao tinejdžer učlanio se u Komunističku partiju Jugoslavije, a zbog nestrpljivosti i apetita za političkom karijerom 80. godina pridružuje se poznatoj jogurt revoluciji, tokom koje je došlo do ukidanja autonomije tadašnjih socijalističkih autonomnih pokrajina Kosova i Vojvodine. Jogurt revolucija je u januaru 1989. godine potresla i Crnu Goru, a na vlast stigli su Miloševićevi učenici Momir Bulatović, koji je kasnije postao predsjednik Crne Gore, te Milo Đukanović. Đukanović bez dana radnog iskustva krajem 90. godina na prvim višestranačkim izborima postaje poslanik u vladi, a 91. godine sa 29 godina i najmlađi premijer u Evropi. Te godine crnogorska vlast počela je sa ispunjavanjem Miloševićevih ratnih planova, a sve one koji su bili protiv takve politike optužuju za izdaju. U tom periodu crnogorske trupe krenule su u napad na Dubrovnik. U prvim godinama svoje političke karijere Đukanović se krajem 96. i početkom 97. godine sukobljava sa Slobodanom Miloševićem, počinje kritizirati njegov režim te njegovu politiku naziva pogubnom, a Miloševića čovjekom prošlosti. U istom periodu Bulatović je isticao da je Đukanović umješan u šverc cigaretama, što se smatralo razlogom za razlaz u Demokratskoj partiji socijalista. Sukobio se tada Đukanović sa Momirom Bulatovićem, tadašnjim predsjednikom Crne Gore i liderom DPS-a. Narušen odnos između tadašnjeg crnogorskog premijera i predsjednika Bulatovića rezultirao je kandidaturom Đukanovića na predsjedničkim izborima 1997. godine, kada je sa malom razlikom pobjedio i prvi put postao predsjednik Crne Gore, što je zapravo, tvrde mediji, i bio razlog za razlaz u DPS-u. Politika koju je vodio Đukanović pobjeđivala je na svim lokalnim i parlamentarnim izborima u Crnoj Gori, a bez obzira na pritiske Đukanovićeva politika, bila je okrenuta ka reformama te se povezao sa vođama demokratske opozicije Srbije, koju je i podržavao. Već 2002. godine lista Demokratska koalicija za Evropsku Crnu Goru Milo Đukanović uvjerljivo pobjeđuje na parlamentarnim izborima, dok 2003. godine Đukanović nakon predsjedničkog mandata ponovo postaje premijer. Međunarodna zajednica Đukanovića vidi kao pouzdanog saradnika u regionu jer je i sam od početka svoje političke karijere bio okrenut zapadu, zbog čega je i počelo njegovo izvinjavanje Hrvatskoj zbog napada na Dubrovnik. Đukanović je svojom politikom u vladajuću koaliciju privukao i predstavnike manjina u Crnoj Gori poput Albanaca, Bošnjaka i Hrvata. Najveći uspjeh Đukanovićeve politike i rezultat favorizovanja Evrope na uštrb zajedništva sa Srbijom otvorio je put Crne Gore u nezavisnost. Iako Evropska unija nije bila za nezavisnu Crnu Goru, potpisan Beogradski sporazum iz 2003. godine predviđao je održavanje referenduma o nezavisnosti nakon 3 godine. Đukanović se 3 godine pripremao za dan kada će raspisati referendum. Tako je i bilo. Nakon što je istekao Beogradski sporazum 21. maja 2006. godine, u Crnoj Gori održava se referendum, ali po kriterijima koje je nametnula međunarodna zajednica. Za nezavisnu Crnu Goru moralo je biti preko 55% glasača. Đukanović je u tome uspio. 55,5% glasača tog dana je glasalo za nezavisnost. Na prvim izborima nakon referenduma vladajuća koalicija učvršćuje svoje mjesto u vlasti. Već nakon toga, pod izgovorom da je umoran od politike, Đukanović je najavio svoje prvo povlačenje. Na njegovo mjesto postavio je Željka Šturanovića, ali on brzo napušta tu poziciju, a na njegovo mjesto 2008. godine ponovo dolazi Đukanović. Samo 2 godine kasnije, tačnije 2010. ostao je Milo Đukanović na poziciji premijera, kada je ponovo odstupio, ali pobjedom DPS-a 2012. ponovo postaje premijer. A onda 2018. još jednom je izabran za predsjednika Crne Gore. U toku njegove političke karijere Crna Gora je 2016. godine se susrela i sa pokušajem državnog udara. Odmah nakon toga Crna Gora ulazi u NATO. Karijera Mile Đukanovića obilježena je i raznim aferama i optužbama. Najprije mediji su isticali da je Đukanović bio uključen u šverc cigareta, ali Đukanoviću na sudu ništa od toga nije dokazano, a i nalog italijanskog suda o hapšenju iz 2007. godine nikada nije sproveden. Ime Milo Đukanović spominjalo se i u Pandora papirima, gdje je prema tvrdnjama mreže za afirmaciju nevladinog sektora iz Crne Gore navodilo se da je zajedno sa sinom prenosio novac na offshore račune od 2012. godine, što je Đukanović kasnije negirao. Političaru koji je još 2010. godine proglašen najbogatijim šefom države na Balkanu i jedan od 20 najbogatijih na svijetu,
prekinuta je uzastopna vladavina njegovog DPS-a. No da li će Milo Đukanović ostati na čelu države ostaje da se vidi nakon 19. marta, kada su raspisani predsjednički izbori.